Braća Ćulum su na lošem glasu širom Evrope, a slabi su samo na skupe automobile. U žiži javnosti Bosne i Hercegovine i u regionu našla su se braća Nermin i Armin Ćulum iz Sanskog mosta. Nakon što ih je 23. aprila uhapsila policija Unsko-Sanskog kantona, jer su dovođeni u vezi sa ubistvom Slaviša Krunića, biznismana iz Banja Luke, i njegovog telohranitelja Žarka Pavlovića i ranjavanja vozača Gorana Ilića. Braća Ćulum su ponovo privedeni, ovog puta od strane banjalučke policije. Razlog tome su skupoceni automobili, marke Lamborghini i Ferrari, koji su očigledno ovim žestokim momcima velika slabost. Kako smo nezvanično saznali, od njih su oduzeta 3 skupocena automobila. Inače, Armin Ćulum, zvani Boki, poznat je policijskim agencijama širom Evrope, kao i njegov brat Nermin. Oni su na čelu bajkerske organizacije United Tribunes, koju je američka tajna služba proglasila za državnu opasnost, a u Evropi su proglašeni za treću najveću opasnost po bezbednost. Ova grupa se, prema pisanju brojnih evropskih medija, bavi raznim kriminalnim poslovima. Agencija za istrage i zaštitu Bosne i Hercegovine, SIPA, 2014. godine pretresla je kuću Armira Ćuluma i u okviru međunarodne policijske akcije EZEL, koje je predvodilo 900 policajaca na području Bosne i Hercegovine, Austrije i Nemačke. Tada je razbijena kriminalna grupa koja se bavila trgovinom ljudima i prostitucijom. Ova grupa deluje u Austriji i u Švajcarskoj, a njihovi direktni konkurenti su grupe Hells Angels i Banditos. Braćom Ćulum su se 2014. godine bavili švajcarski mediji. Oni su ocenili da je reč o osvajačkim ciljevima ove grupe, koja je održala svoje prvo okupljanje u Švajcarskoj, početkom marta 2014. godine u mestu Vil. Mediji prenose policijske podatke da je grupu 2004. godine u Nemačkoj osnovao bivši bokser iz Bosne i Hercegovine, Armin Ćulum, zvani Boki, i da su njeni članovi uglavnom izbacivači iz noćnih klubova, ljubitelji bodybuildinga i borilačkih veština. Pokušavajući da svojim čitaocima pruže neke detalje o ovoj grupi, novinari su potražili informacije od nemačke policije. Slični su anđelima pakla, ali bez motora, rekao je potparol nemačke policije. United Tribunes sami za sebe kažu da su bratstvo. Njihov slogan je "Neka nas Bog sačuva od naših prijatelja, a sa neprijateljima ćemo se sami obračunati." Nemačka policija smatra da se bez ikakve sumnje radi o kriminalnoj grupi. Njen šef, Almir Ćulum, poznat je po nasilju i po ljubavi prema Ferrariju. Upravljao je sa više od javnih kuća, dok ga nemačka vlast 2009. godine nije proterala u Bosnu i Hercegovinu. Novinari su naveli da je za Ćulumom raspisana međunarodna poternica i da živi u Sanskom mostu u Bosni i Hercegovini. Pripadnici grupe aktivno se bave trgovinom ljudima, drogom i oružjem. Ne priznaju ničiju vlast i nemaju nikakve političke zahteve. Zanimaju ih samo novac i moć. Događaj koji je digao javnost na noge jeste to da je policija privela ova dva brata u jednom poznatom banjalučkom restoranu, nakon čega su ih u njihovim luksuznim automobilima Ferrari i Lamborghini pod pratnjom sproveli u policijsku upravu Banja Luka,
na informativni razgovor. Oko 1,3 miliona eura, odnosno 2,5 miliona maraka, vredili su Lamborghini i Ferrari, koji su oduzeti od braća Armina i Nermina Arčuluma. U društvu sa njima bile su i dve devojke, od kojih je jedna Slovenka, koja je predata Teranskom centru kancelarija za strance Bosne i Hercegovine. Privedeni su istu noć pušteni iz prostorija policijske uprave Banja Luka. Policija Republike Srpske dopustila je Arminu Ćulumu u promenu identiteta, dva meseca nakon što je hapšen zbog povezanosti sa ubistvom biznismena Slaviše Krunića. Nermin Ćulum promenio identitet nakon proterivanja iz Nemačke. Saši Milankoviću promenjen je identitet dok je bio u bekstvu. Najmanje trojice kriminalaca MUP Republike Srpske poslednje godina dao novi identitet. Tako se sada iz Nemačke proterana braća Ćulum prezivaju Giljom. Dok se dugogodišnji begunac od bosansko-hercegovačkog pravosuđa Saša Milanković zove Ivan Tomić. Poslednji koji je promenio identitet jeste Armin Ćulum. Armin alias Denis. U pitanju je jedan od vođa kriminalne skupine United Tribunes. Rođen je u Banja Luci 1973. godine, ali je živeo u Sanskom mostu i u Nemačkoj. U decembru 2014. godine Armin Ćulum našao se na udaru više policijskih agencija iz Evrope, koje su tada proveli akciju kodnog naziva Ezel. Pod istragom je bila međunarodna kriminalna skupina koja se bavi trgovinom ljudima i organizovanjem prostitucije. Nakon što je akcija završena, nemačka policija proterala je Armina Ćuluma u Bosnu i Hercegovinu. Bio je povezan sa ruskom bajkerskom mafijom Noćni Vukov. Po povratku u Bosnu i Hercegovinu, Ćulum je nastavio da se bavi sumnjivim poslovima. Nekoliko puta hapšen je zbog raznih krivičnih dela, a privođen je i zbog povezanosti sa ubistvom biznismena Slaviše Krunića. Nakon što je pušten na slobodu, Armin Ćulum je u MUP-u Republike Srpske podneo zahtev za promenu identiteta. MUP Republike Srpske prihvatio Ćulumov zahtev za promenu identiteta, Armin Ćulum se od tog trenutka službeno zove Denis Giljon, a formalno je naseljen u Banja Luci. Arminov brat Nermin Ćulum, zvani Boki, također je promenio identitet. No on je to uradio odmah nakon što je proteran iz Nemačke zbog povezanosti sa bajkarskim kriminalnim skupinama iz Rusije. On je uhapšen zbog sumnje da je umešan u ubistvo biznismena Slaviše Krunića. Nermin Ćulum zahtev je za promenu identiteta MUP-u Republike Srpske podneo u martu 2014. godine. Rešenje o promeni identiteta zvanično je stupilo na snagu 18. marta 2014. godine, pa se Nermin Ćulum zvani Boki od tog trenutka zove Damir Giljon i on je prijavljen na istoj banjalučkoj adresi na kojoj je prijavljen i njegov brat. Saša Milaković dugogodišnji je prijatelj braće Ćulum, odnosno Giljon. Za njim su policijske agencije Bosne i Hercegovine godinama tragale. U Prijedoru sprovedena je akcija u ugostiteljskom objektu gde je porodica Milaković organizovala prostituciju. Nakon što je sprovedena akcija, uhapšen je vođa kriminalne grupe Milorad Milaković, dok su njegovi sinovi Saša i Slaviša pobegli u Srbiju. Njima je formalno u maju 2003. godine sud Bosne i Hercegovine odredio pritvor, nakon čega je za njima raspisana poternica. Iako je Saša formalno bio u bekstvu, nadležni matični ured u Prijedoru mu je izdao potrebnu dokumentaciju da bi u Beogradu u aprilu 2014. godine podneo zahtev za promenu identiteta. Od tada se Saša formalno zove Ivan Tomić. Nepune tri godine kasnije, Milaković odlučio da se preda pravosudnim institucijama Bosne i Hercegovine.
Prema našim informacijama, ključnu ulogu u predaji Saše Milakovića, odnosno Ivana Tomića, odigrao je Goran Selak, dugogodišnji direktor kazneno-popravnog zavoda Tunjice u Banja Luci. Selak je Milakovića spojio sa svojim prijateljem Olegom Čavkom, državnim tužiocem, koji je bio zadužen za njegov predmet. Ivan Tomić se bosansko-hercegovačkom pravosuđu predao u januaru 2017. godine, nakon čega se jedan drugi kriminalac, Peđa Spajić, odlučio da uplati 50.000 maraka kaucije kako bi Milaković odmah bio pušten na slobodu. Nakon toga, državni tužilac Oleg Čavka obustavlja istragu protiv Milakovića, kojem je MUP Republike Srpske pre toga izdao nove bosansko-hercegovačke dokumente na ime Ivan Tomić. Saša Milaković, odnosno Ivan Tomić, povezan je sa kriminalnom skupinom Ljubana Ećima, a bio je pratilac i Željka Ražnatovića Arkana, zbog čega i sebe naziva Tigrom. Osim navedene trojice, koji su zahvaljujući vlastima Republike Srpske promenili identitete, treba se prisjetiti slučaja Elvisa Keljmendija. Naime, sin narkobosa Nasera Keljmendija u trenucima dok mu je bio zabranjen ulazak u Bosnu i Hercegovinu uspeo da dobije ličnu kartu na svoje ime. Dokumente mu je izdao MUP Republike Srpske, a prijavljen je u Zvorniku. United Tribunes, ili skraćeno UTF, osnovan je 2004. godine u Nemačkoj. Osnovali su ga braća Ćulum, a trenutno ova organizacija širom Evrope broji oko 2000 članova. UTF u svetu trenutno važi za jedno od najpopularnijih i najopasnijih motogrupa, ili kako ga članovi isto zovu bratstvo. Činjenica je da se trenutno nalaze na 4 kontinenta i da se njihova mreža svakim danom sve više širi. Koliko je ova grupa zaista jaka, govori činjenica da ih Nemačka smatra trećom najopasnijom skupinom za sigurnost. Ova grupa deluje u Austriji i u Švajcarskoj. Jako je zanimljivo da u Nemačkoj članovi grupe imaju neku vrstu statusa celebritija, pa je čuveni Bild snimio dokumentarac o njima. Bajkeri ove poznate grupe u žižu interesovanja stigli su ponovo nakon što su braća Armin i Nermin Ćulum, koji su među osnivačima grupe, privedeni zbog sumnje umešanost u ubistvo biznismena Slaviše Krunića. Nakon saslušanja u policiji, Ćulumi su pušteni na slobodu. United Tribunes osnova je upravo Armin Ćulum, zvani Boki, bivši bokser. On je inače iz Prijedora, a tokom rata izbegao u Nemačku. Prema ranijim navodima iz austrijskih i nemačkih policijskih krugova, članovi ove grupe povezani su sa poslovima u bordelima. Armin Ćulum navodno je do 2009. godine vodio bordele u Austriji, ali je nakon velike policijske racije pobegao u Bosnu i Hercegovinu. On od tada vodi United Tribunes u Bosni i Hercegovini zajedno sa svojim bratom Nerminom Ćulumom. Prema navodima nemačkih medija, United Tribunes predstavlja najopasniju motociklističku grupu u Evropi. A tokom nedavne velike racije namenjene borbi protiv trgovine ljudima, koje je sprovedeno na području Austrije, Bosne i Hercegovine, Nemačke i Rumunije, uhapšeno je nekoliko navodnih članova ovog bratstva. United Tribunes ili Balkanski rokeri, kako ih nazivaju austrijski mediji,
svoje članove regrutuju među takmičarima borilačkih veština, pre svega onima koji pripadaju MMA sceni. Zatim među izbacivačima, vojnicima i telohraniteljima. Mnogi pripadnici ove organizacije voze luksuzne automobile i skupe motocikle, a na pitanje odakle im novac za sve to, kroz osmeh odgovaraju od prijatelja. Fritz L. jedan je od članova ovog bratstva, koji važi za njihovog potparola u Austriji. On je rekao da se United Tribunes distancira od droga, alkohola i trgovine ljudima. To se kosi sa našim vrednostima. Mi nismo nikakva ulična banda ili kriminalna organizacija. On također dodaje da, kada su njihovi članovi osumnjičeni, zamera javnosti što ih osuđuje pre nego što je zvanična presuda donešena. Od 2012. godine postoji ogranak United Tribunes Balkan, a članovi ove grupe prepoznaju se po tome što na desnim rukavima svojih jakni imaju ablem na kojem umjesto reči Tribun stoji reč Balkan. Sado Seferović, jedan od osnivača United Tribunes, boravio u Beogradu, gde je pregovarao o otvaranju ogranka. Planiramo da povežemo sve gradove u Srbiji i da napravimo ozbiljnu grupu. Mnogi sportisti su već kontaktirali sa nama u želji da nam se priključe. Nama je važno da znamo sa kim imamo posla, jer naš zakon ne dozvoljava da primamo bilo koga. Zato momci treba da budu ozbiljni poslovni ljudi. Alkoholičari i narkomane ne primamo. On također demantuje da njihova organizacija ima veze sa trgovinom ljudima, sa drogom i podvođenjem devojaka. Mi smo ozbiljna institucija, nemamo veze sa prljavim poslovima. Nikada nismo bili ulična banda ili kriminalna organizacija. Kod nas je bratstvo svetinja. Ako neko prekrši pravilo, prekida se kontakt sa takvim članom i slede ozbiljne sankcije. Kada neko doživi nesreću ili u nevolji, mi se odmah organizujemo i pomognemo, poručuje Seferović. Što se tiče bajkerske grupe United Tribunes, nije sve tako crno i ne vodi sve samo ka temama kriminala. Već je ova nadaleko poznata bajkerska grupa više puta učestvovala u velikim humanitarnim organizacijama širom Bosne i Hercegovine, također i u Nemačkoj, što je veoma medijski propraćeno. Kamioni hrane i odeće donirani su onima kojima je to najviše potrebno, tako da se ova bajkarska grupa dugo vremena bavila i bavi se humanitarnim radom.